predsednik udruženja IKEIK. Cilj našeg udruženja jeste podizanje nivoa edukacije i kulture građana, a posebno mladih. Zato sa Kancelarijom za mlade organizirali smo projekat Gde u Kragujevcu ove nedelje. Čemu je cilj projekta? Cilj projekta jeste informisanje mladih o kulturnim i edukativnim događajima u Kragujevcu. Gde u Kragujevcu ove nedelje? Za sve ljubitelje muzike, 21. januara u kafe klubu Kulturnog centra Umus čeka vas džez večer. Organizator ovog događaja jeste Aca Tejčić, dugogodišnji džez muzičar. 2. januara u Kontakt galeriji SKC u 20 časova biće projektovan film Babica. To je film jakih emocija sa elementima humora i drame. Režija je Martin Provo, a ulazi slobodan. Vidimo se. 21 čas, za sve ljubitelje muzike, Kulturni centar Umus, jam session. Svi koji vole da pevaju i sviraju mogu se pojaviti zajedno sa svojim bendom na bini. Svira se rock, jazz, blues, ulaz jeste slobodan i vidimo se. Sreda 23. januar, za sve ljubitelje engleskog jezika u Američkom kutku, održavat će se kreativna Lego radionica u 17:30 časova, ulaz je slobodan. U sredu, u Kontakt galeriji SKC, predstavljanje zbirke Aleksandra Petrovića Babića, Gotham Blues. Aleksandar Petrović Babić jeste osvojio 3. mesto na festivalu mladih u Knjaževcu. U 20 časova u Knjaževo srpskom teatru biće ponovo izvedena predstava o mrtvoj carevoj kći po režiji Boška Dimitrijevića. Četvrtak, 24. januar u Američkom kutku konverzacija uz aktualne novinske članke u 18 časova, ulaz je slobodan. I za kraj Američki kutak Kragujevac, motor Kolorin 101 od 18 sati, ulaz je besplatan, vidimo se. S druge strane, u muzeju 21. oktobra, u muzejskoj kinosali s početkom u 16:30 časova, održat će se program posvećen regionalnom danu sećanja na žrtve Holokausta. Na tribini će biti predstavljen zbornik Holokaust i filozofija, napravljen od strane Instituta za filozofiju i društvenu teoriju u Beogradu. U Kulturnom centru Umus, autor i osnivač Arnan Perizor sa svojim bendom održat će koncert. Muzički pravac pripada etnik džezu, tako da svi koji volite tu vrstu muzike dođete i uživate, a vi koji manje volite tu vrstu muzike dođete i sigurno ćete zavoliti. Vidimo se tamo. I naravno najbolje za kraj. U SKC-u Kontakt galeriji u 22 časa Đorđe Miljenović, poznati kao Sky Vikler, održat će svojim bendom koncert. Vikler je poznat kako po solo karijeri, tako i u saradnji sa Bad Copyjem. Izdvaja se po jedinstvenoj muzici i samim tim ima naklonost regionalne publike. Karte možete kupiti svakog dana do 20 časova u prostorijama SKC, tako da ljudi vidimo se tamo. I omiljena komedija Kragujevčana Just Married od 8 sati 26. januara subota, ponovo u Knjaževskom srpskom teatru. U subotu 26. januara u Kulturnom centru Umus mladi hard rock sastav Rumble od 10 časova svirat će muziku 60-ih, 70-ih godina. Na repertoaru će biti ZZ Top, AC/DC, Led Zeppelin i mnogi drugi, tako da dođete i uživajte. Za sve ljubitelje filma i bioskopa u Cineplexu u Plazi prikazat će se od 17. januara do 23. januara 4 nova naslova. Prvi je Taxi Blues, to je naša domaća komedija u kojoj će glavne uloge tumačiti Andrija Milošević. Film za nju priča prati Loru koja iz Buenos Airesa odlazi u Španiju na venčanje svoje sestre. U toku proslave njena najstarija kćerka biva kidnapovana i u tim teškim danima brojne porodične tajne isplivavaju na površinu. Glavne uloge tumače Javier Bardem i Penelope Cruz. Treći film, Drugarčine, to je zapravo remake čuvenog francuskog filma Nesalomivi iz 2011. godine i priča prati dva čoveka iz potpuno različitih svetova koji sklapaju prijateljstvo. Glavne uloge tumače Kevin Hart, Nicole Kidman i Bryan Cranston.
Za kraj, sve vas pozivamo da pratite stranicu Učimo ruski na Facebooku, kao i da posetite naš susret u naredne subote. Očekuje vas projekcija crtanog filma